Ovo je mini novogodišnji intervju sa načelnikom opštine Srebrenica Mladenom Grujičićem. Hvala vam što ste pristali za ovaj razgovor. Hvala vama. Možete li ukratko da nam sumirate 2017. godinu, kako je godina na izmaku izgledala, gledana vašim očima? Pa obzirom na onu turbulentnu situaciju, tokom izbora i nakon izbora, svi su očekivali da će Srebrenica, odnosno opština, biti u rasulu i da će biti situacija mnogo gora nego što imamo sada. Dakle, mi smo vrlo brzo uspjeli da stabilizujemo tu političku turbulenciju i da krenemo u realizaciju, odnosno u izvršavanje onih obaveza koje su u službi građana. Ja ovu godinu mogu da ocijenim kao dosta uspješnu iz razloga što smo uspjeli da sve one obećane projekte vezane za donaciju Vlade Republike Srbije privedemo kraju i pokažemo da smo bili sposobni da toliku količinu novca usmjerimo tamo gdje je to najpotrebnije. Naravno, nasledili smo neke projekte koje možda bi i promijenili, ali nismo mogli. Dosta toga smo izmijenili i dosta projekata smo dodatno uradili. Dakle, mi ćemo na kraju ili prvom polovinom januara imati jasnu sliku i sve stavljeno na papir šta je urađeno u toku ove godine, ali smo se trudili da niko ne bude zaboravljen, da sve kategorije ispoštujemo, plate nisu kasnile ni jednog momenta, svi doprinosi su isplaćeni, sve režije su plaćene, zadovoljni su i izvođači radova jer nemamo dugovanja. U narednu godinu ulazimo sa suficitom od 1,8 miliona, što je izuzetno pohvalno, ali sa ovom donacijom koju smo dobili prije 2-3 dana od Srbije, dakle ulazimo sa suficitom od 3,8 miliona. Svi su ocijenili ovu godinu kao uspješnu, smatram da uvijek može bolje i mi ćemo se potruditi, ali ono što očekujemo u sljedećoj godini jeste zapošljavanje, otvaranje radnih mjesta i to je, mislim, najznačajnije što će se desiti. Mi smo dosta infrastrukturnih projekata odradili u ovoj godini i sada je vrijeme da radimo na zapošljavanju, odnosno na stvaranju uslova da stanovništvo Srebrenice ostane u Srebrenici, da tu živi od svog rada. Šta je ono što sebi lično najviše zamjerite, a koja je vaša najveća zamjerka kada je u pitanju rad opštinske administracije u 2017. godini? Pa mi uvijek možemo da zamjeramo sebi iz razloga što smo odgovorni i što želimo da sve bude mnogo bolje i mnogo više urađeno u narednim godinama. Ne znam šta bi sebi zamjerio iz razloga što sam prvi put na ovakvoj poziciji, mislim, neiskustvo je moja jača strana u ovoj godini bila, tako da mogu da budem ponosan na sebe, da sam u ovakvim okolnostima, u ovakvim uslovima, obzirom da je Srebrenica jedna specifična sredina, uspio da održim prije svega mir, odnosno nije bilo nikakvih nacionalnih ekscesa između Bošnjaka i Srba. Uspjeli smo da ispoštujemo i komemoraciju i jednih i drugih naroda bez ikakvog incidenta i ja mislim da uvijek se može zamjeriti, ali ja u ovom momentu ne znam šta bi sebi zamjerio. Naravno, uvijek ima stvari koje nismo dobro radili, svako ko radi taj griješi, naravno neiskustvo je to, ne možemo mi sve znati, ali ćemo se truditi i uvijek se trudimo da kritike pretočimo u djelo ukoliko su one pozitivne, jer nama, naravno, ovdje u administraciji treba pomoć svih ljudi koji znaju i koji mogu da nam daju neke konkretne i značajne ideje koje će doprinijeti poboljšanju našeg rada. Administracija radila svoj dio posla, ja mislim da su odradili to ne na najbolji mogući način, ali na način dobar u tom momentu kako su oni već mogli u ovakvim okolnostima. Naravno, može bolje i mi ćemo se potruditi da to korigujemo. Šta biste vi izdvojili kao vaš lični najveći uspjeh u 2017. i ponovo šta biste izdvojili kao najveći uspjeh opštinske administracije? Pa evo, sada mogu na kraju godine da kažem da je moj najveći uspjeh jeste obezbeđivanje ovih 1 milion eura koji je direktno moja zasluga, a
opet mislim da je namjena u koju će se uložiti taj milion izuzetno značajna za Srebrenicu i mislim da je to jedan od najvećih uspjeha, a naravno ja ću se potruditi da više tih uspjeha bude u sljedećoj godini. Što se tiče uspjeha administracije, mi smo pokušali da sve naše akte, odnosno da ispoštujemo sve one primjedbe ili sugestije nadzornih organa, inspekcija, da uskladimo sa zakonom sve ono što nije opština imala. Mislim da smo u velikoj mjeri to uspjeli. Naravno, trebamo još da radimo, jer smo nasledili mnogo stvari koje nisu bile u skladu sa zakonom, koje nisu, opština mnogo toga nije imala. Međutim, sada radimo na tome da ispoštujemo sve ono što su nam stavili kao primjedbu za prethodni mandat. Želite li da prokomentarišete još nešto za što smatrate da je posebno bitno da se napomene? Pa da, ono što je bitno jeste da, eto, građani Srebrenice, iako su bili nestrpljivi da dočekaju da se svi ovi projekti završe, ipak su na kraju shvatili da nije moglo preko noći sve da se završi. Mislim da su zadovoljni i mi radimo svakodnevno, dakle evo i subota je danas i nedeljom radimo, kada ima potrebe nije nam teško kako bismo stvorili bolje uslove u Srebrenici. Ja hoću da im poručim da će biti 2018. godina u smislu zapošljavanja mnogo bolja nego 2017. iz razloga što nismo mogli naravno da se bavimo i stabilizacijom političke scene i pripremanjem eventualno određenih investicija u Srebrenici, investitora i izvođenjem svih ovih projekata koji su bili u toku. Dakle, mnogo toga smo uradili, ni sam ne znam koliko je sve urađeno za građane Srebrenice, ali kao što sam rekao, bit će to sve sumirano u jednoj brošuri koju ćemo mi da napravimo i tako da će to biti dostupno svakom građanu Srebrenice da vidi koliko smo predano radili ovu godinu dana. Pored ovog što se vidi golim okom, dakle mnogo, mnogo više je urađeno na terenu, to neki građani znaju, ali većina ne zna sigurno. Planovi za 2018. Pa 2018. će biti, kao što sam rekao, godina kada ćemo se truditi da dovedemo što više fabrika u Srebrenicu. Mi smo ovaj period od godinu dana iskoristili da izvršimo pregovore, dogovore sa mnogim investitorima, mnogim vlasnicima fabrika kako bi došli u Srebrenicu i otvorili svoje pogone. Mi ćemo ponuditi najbolje uslove sa naše strane kako bi obezbijedili te investitore da dođu u Srebrenicu i da jednostavno mi njih privučemo, a ne da oni odu na neku drugu stranu. Imamo dosta zainteresovanih od prerade mlijeka, prerade mesa, fabrike za proizvodnju stretch folija, fabrike za proizvodnju gajbica za maline, fabrike za proizvodnju građevinskih kontejnera, fabrike za proizvodnju stolica. Dakle, ima zaista dosta ljudi zainteresovani i ukoliko ostvarimo samo 1 ili 10% ovog što smo dogovorili, mi ćemo riješiti pitanje nezaposlenosti građana Srebrenice. I za kraj, naravno, novogodišnja čestitka za građane. Pa evo ja ću iskoristiti da pozdravim sve građane opštine Srebrenica, da im poželim u novoj godini prije svega mnogo zdravlja, porodične sloge, ljubavi, uzajamnog poštovanja, da im svaki dan bude uspješniji od prethodnog, da zajedno timski 2018. godinu krunišemo na kraju kao što to radimo sada sa jednim zadovoljstvom, sa urađenim poslom, odnosno sa onim za čim svi mi žudimo, a to je otvaranje radnih mjesta. Dakle, 2018. godina mora biti godina kada ćemo otvarati fabrike, kada ćemo zapošljavati Srebrenčane. Ja vam želim da sve predstojeće praznike i Božić i Srpsku novu godinu i Novu godinu i sve ostale praznike koji slijede u sljedećoj godini provedete u zdravlju, veselju sa svojim najmilijim i mi smo tu da uz pomoć vašu učinimo sve da vaš život bude bolji i da vratimo one koji su odselili Srebrenice, a prije svega da zadržimo ove koji su tu. I mi vama želimo mnogo sreće i uspjeha u narednoj godini i hvala vam što ste pristali za ovaj razgovor. Hvala vam.